Mi smo danas ovdje u stvari da o tome i pričamo. Ti uslovi ratni su u cijeloj Bosni i Hercegovini bili uvijek teški, ali u Srebrenici koja je bila izolovana tokom cijelog rata i gdje nismo imali nikakvih ni lijekova ni medicinskog materijala veoma dug period, mi smo morali da improvizujemo, da radimo stvari koje nisu opisane u knjigama, znači istovremeno trudili smo se da držimo se svih medicinskih doktrina i to je ono nešto na što smo mi ponosni. Stvarno, jedan period kojeg je teško opisati i kad mi pričamo kasnije sa kolegama o tome šta smo mi uradili i šta smo uspjeli, šta su nam ljudi uspjeli preživjeti, to izgleda stvarno nevjerovatno. To je, nažalost, sudbina naših Srebrenčana gdje je puno njih bilo ranjeno u ratu sa nekim lakšim ranama koje smo mi uspjeli da saniramo i mnogi od njih su preživjeli, a eto, neki i članovi naših porodica i naši prijatelji i pacijenti za koje smo se vezali su tokom pada Srebrenice izgubili živote i to je onda nešto što je, ja bih rekla, dupli poraz za sve nas.